Gazi Husrev-Begova biblioteka u Sarajevu danas je obilježila 485. godišnjicu rada i postojanja. Tom prilikom reis ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović kazao je da Gazi Husrev-Begova biblioteka jeste brižni čuvar našeg identiteta, naše historije i našeg pamćenja. 485 godina ona čuva i pamti sve ono što je papir u stanju da primi od riječi i misli koje su se zametale u glavama i na jeziku umnih ljudi, od Maštika do Magriba, kazao je reis ulema. Ova ustanova u sebi čuva ono što su naši ljudi i sa ovih prostora, ali naravno ljudi iz diljem svijeta, svoje misli, ono što su osjećali u razumu, u srcu, prenosili na hartiju i sada je naravno to pohranjeno u ovoj biblioteci. U njoj se nalaze vrlo važni rukopisi, važni eksponati, stari, možemo kazati, preko 1000 godina. To sve naravno govori koliko je ova biblioteka važna ne samo za Bosnu i Hercegovinu, nego za cijeli ovaj prostor, možemo kazati, Zapadnog Balkana kao takvog, ali šire. Ja čestitam osoblju Gazi Husrev-Begove biblioteke, svim radnicima koji ovdje rade. Nadam se da će biblioteka i dalje nastaviti vršiti svoju funkciju koju joj je Vakif Gazi Husrev-Beg, da ga pomenemo naravno, i namijenio kada je kazao da ono što pretekne od novaca za medresu, da se kupi knjiga kako bi se mogli učenici medrese njima koristiti, ali jedna je važna rečenica tu, ali i ostali koji se žele baviti naukom, tako je kazao. Direktor Gazi Husrev-Begove biblioteke Osman Lavić istakao je da biblioteka danas otvara novu muzejsku postavku, Muzej knjige, te ukazao na aktivnosti i postignute rezultate u protekloj godini. Ovom postavkom smo željeli našoj javnosti prikazati odnos bosansko-hercegovačkog čovjeka prema knjizi, njenom nastajanju, čuvanju, umnožavanju i korištenju na prostoru Bosne i Hercegovine od polovine 15. stoljeća do danas. Smatramo da je ova muzejska postavka poželjno mjesto koje, i evo, koristim priliku da to pozovem, naše srednje i osnovne škole da obiđu i da se upoznaju sa putem knjige, njenim odnosom prema knjizi, nastanku, korištenju, čuvanju na ovim prostorima itd. U okviru programa izlaganje je imao akademik Abdullah Sidran o temi Mi imamo dvije domovine, Bosnu i knjigu. Zapravo niko nije mogao proći kroz neku svoju vrstu edukacije, a da nije na neki način kontaktirao i bio u vezi sa Gazinom bibliotekom. To je čudo jedno od bogatstva. Uglavnom, kogod tu priviri, izaće ne samo bogatiji, nego će imati obavezu da razmišlja ko smo mi, šta smo mi. Ovogodišnji dobitnik plakete Gazi Husrev-Begove biblioteke za poseban doprinos radu i razvoju je dr. Bilal Hasanović. Gazi Husrev-Begova biblioteka u Sarajevu klasificira se kao historijska, odnosno biblioteka specijalnih zbirki u Bosni i Hercegovini i svijetu. Poznata je po vrijednoj bibliotečkoj i nebibliotečkoj građi, značajnoj ne samo za historiju zemlje i regiona, nego i šire.